Kalašić, evo sada Kalašića, dobra prilika za borac i brani Đekić, 100% šansa, 50. minut. Duraković, oduzeo ovo je lotu Karić, nova prilika za borac, Karić, Karić i brani to, golomane Đekić. Dobar centar šut, međutim, lopta je završila u naručju golmana Đekića. Videli ste, šutirao je Mirković, onda je tamo malo...